Kako bismo proračunali neki sustav grijanja, prvo nam trebaju osnovni podaci sustava. Radijator ili neki load point, linija i početna točka koja simulira, na primjer, bojler. Počet ćemo od postavljanja radijatora. Ovaj put ćemo ih postaviti automatski, prema normi. Odabrat ćemo odgovarajuću naredbu i odmah nam se otvori prozor za postavke radijatora. Promijenit ćemo poziciju poloznog voda. Ispod je nekoliko kućica pomoću kojih možemo zamijeniti poziciju poloznog i povratnog voda, možemo odrediti ako želimo da nam cijev ide iz radijatora u zid i koliko, i možemo postaviti da nam vod ide kroz radijator u petlji. Ispod toga je Well Connection Lateral, odvojeno za polazni i povratni vod, a tu upisujemo koliko želimo da nam cijev ide bočno iz radijatora prije nego što krene dolje u pod ili iza u zid. Stavit ćemo 100 za supply i 50 za return. Kraj toga su opcije za križanje vodova, a dolje moramo odabrati neke ventile za radijator. Kliknemo na OK i ovdje biramo radijator. Radijatori po normi će nam se postaviti ispod prozora i na vrata ako to želimo. Odaberemo vrstu radijatora kojeg želimo koristiti od ponuđenih. Definirat ćemo i sustav grijanja s vlastitim temperaturama. Možemo podesiti do koje visine smiju biti radijatori, kolike su udaljenosti od gotovog poda i zida i koje su tolerancije za duljinu i snagu. Kad kliknemo OK, odaberemo prostorije u kojima želimo da nam se radijatori postave i oni će se tamo postaviti.